Vaše teme. Vaš glas. Vaš forum. Vaš domaćin, Aleksandar Hršum. Slobodno za Vučka, jedan veliki aplauz. Dobroveče, dobrodošli u 399. izdanje tog šov programa Zabranjeni forum. Zimska olimpijada ponovo u Sarajevu, nekad ili nikad. To će biti tema večerašnje emisije. Vučko, ti možeš ka svojoj stolici. Još jedan aplauz za Vučka, malo je ostario, ali... Ali dobro se drži, jel' tako? Bravo, Vučko. Od ovog trenutka otvorena naša dežurna telefonska linija 033-955-555 zforum@pink.co.ba, ali za vaše SMS poruke otvoren je naš broj telefona 091-510-902, ključna riječ je glas. Kao što ste već navikli u ovoj sezoni emitovanja tog šou programa Zabranjeni forum, svaki put na početku izdvajamo ono što je obilježilo sedmicu iza nas. I vi komentarišite sve ono što se dešava u vašoj sredini, vašem gradu, vašoj mjesnoj zajednici. Pokušajte biti kritičar svega onoga što se dešava oko vas i da li vi kao društveno odgovorna osoba možete nešto da promijenite. Ugledni mediji svijeta pišu o demonstracijama obespravljenih radnika i nezadovoljnih građana u Tuzli koji su eskalirali juče kada su pripadnici jedinice za specijalne namjere krenule u obračun sa okupljenim demonstrantima. Shanghai Daily piše kako je nekoliko stotina ljudi, uključujući radnike i penzionere, nastrnulo na zgradu vlade Tuzlanskog kantona u Bosni i Hercegovini, tražeći bolje uslove rada i života. Euronews navodi da su zatvaranje nekoliko firmi i visoka stopa nezaposlenosti u Bosni i Hercegovini pokrenuli lavinu protesta protiv vlasti u toj zemlji. Šta za vas znače ovi protesti? 033-955-555-zforum@pink.co.ba. Naravno, sada ćemo da vidimo briefing. Evo ovih naslova koji smo mi izdvojili u ovoj sedmici protesti u Tuzli. Da li je ipak sve počelo? Počast Denisu Mrnjavcu. Evropska unija i dalje zabrinuta za Bosnu i Hercegovinu. Mi u Bosni i Hercegovini, kako bi rekli, Bogu hvala, još nismo. Hrvati, da li će biti zajedno? Orić skinut sa američke crne liste i trofej mundijala u Brazilu dolazi u Sarajevo. Naredne minute sa vama koleginica Melisa Hadžibegović. Dobroveče i dobrodošli. Više stotina obespravljenih radnika, nezaposlenih i građana koji su se okupili preko Facebook grupe 50.000 ljudi na ulici za bolje sutra, izašli su jučer na ulice Tuzle. Mirni protesti su prerasli u nasilje i sukobe između policije i građana, a policija je prema komentarima mnogih pretjerano upotrebljavala silu. Protesti su nastavljeni i danas, a demonstranti su bacali jaja, kamenje i baklje na zgradu vlade Tuzlanskog kantona. Na zgradi je razbijeno nekoliko prozora, a zapaljena je i zastava Tuzlanskog kantona. Blizu 50 osoba okupilo se danas na tramvajskoj stanici kod ambasade Sjedinjenih Američkih Država kako bi odalo počast Denisu Mrnjavcu, dječaku anđelskog lica čiji je život nasilno prekinut prije 6 godina. Majka Ana, Denisove kolege i prijatelji plačući su gledali u Denisovu sliku koja se nalazi na mjestu gdje je 2008. godine u sarajevskom tramvaju zboden i pretučen na smrt. Evropski parlament je na plenarnom zasjedanju danas usvojio izvještaj o napretku Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji. Izražena je duboka zabrinutost zbog toga što politički čelnici triju etničkih zajednica u zemlji i dalje ne pokazuju zajedničku viziju na putu evropskih integracija. Na sjednici predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora postignut je konsenzus o zajedničkom nastupu stranaka članica tog sabora na sljedećim parlamentarnim izborima. Na narednoj sjednici predsjedništva HNS-a trebalo bi se znati više o kakvim će modalitetima zajedničkog izlaska na izbore biti riječi i hoće li se oni provoditi samo na entitetskom i državnom nivou.
Ministar pravde Bosne i Hercegovine Bariša Čolak izjavio je jučer da je Interpol dao vlastima Bosne i Hercegovine rok od 30 dana da se odrede o potjernicama koje je Interpol Beograd izdao za Naserom Orićem i Hakijom Meholjićem, ističući da resorno ministarstvo nema ovlaštenja da postupi u tom smislu. U međuvremenu, kako je prenio danas Dnevni Avaz, Naser Orić skinut je sa američke crne liste. Predsjednik Barack Obama ovu odluku donio je 30. januara i ona je kasno sinoć i objavljena. Trofej namijenjen osvajaču svjetskog nogometnog prvenstva u Brazilu u Sarajevo stiže 6. marta iz Praga u posebno brendiranom avionu. Jedna smo od rijetkih zemalja u regiji kojoj je ukazana ta prilika. Na svom putu, koji će trajati 9 mjeseci do povratka u Brazil, trofej će posjetiti 89 zemalja širom svijeta. BH izložba će biti organizirana 7. i 8. marta u dvorani Mirza Delibašić u Sarajevu. Ostanite se nama za nekoliko trenutaka. Gost briefinga bit će gospodin Martin Raguž, predsjednik HDZ-a 1990. Ostavite vaše komentare, brojevi telefona 094-293-013 BH Telekom, 094-880-700 HT Mostar i 094-523-240 Telekom Republike Srpske. Kako je ovo emisija za gledaoce u Bosni i Hercegovini i gledaoce imaju prioritet, Mišo iz Sarajeva, dobroveče. Dobroveče. Kako ocjenjujete ovo što se dešava posljednja dva dana u Bosni i Hercegovini? Prvo da pozdravim vas i vaše gledalce. Jako sam tužan. Znate zašto sam tužan? Zato što ovi stari truju djecu i zatrovali su ih, a ova omladina koja je krasna omladina, slušaju i dalje mjesto da se ujedine, da budu Bosanci i Hercegovci pa sve ostalo. Trebaju oni da izađu i da brane ovu državu na njima, a ne da ih truju, da im se sutra ponovi sudbina koja se ponovila nama. Omladino, ne dajte Bosnu i Hercegovinu. Hvala lijepo i prijatno. Hvala Mišo. Evo da, režija, možemo li da vidimo snimak koji je danas plasiran na kliks.ba. Riječ je o protestantima u Sarajevu. Protesti u Bosni, u većim gradovima Bosne i Hercegovine. Evo ga. Ovo je bilo Sarajevo danas. Komentarišite i vi ono što se trenutno dešava u Bosni i Hercegovini. 033-955-555. zforum@pink.co.ba. Pozdravite još jednom gospodina Martina Raguža. Odmah na početku, kako komentarišete vi iz vaše političke vizure trenutna dešavanja u našoj zemlji? Pa mislim da je jasno da postoji jedno opravdano, ogromno socijalno nezadovoljstvo. Ja osobno sam i ranije govorio da je čudesno strpljenje građana Bosne i Hercegovine obzirom na dubinu krize koja traje već duže vremena. Ko je stvorio krizu, gospodine Raguž? Pa, naravno, najodgovorniji su političari. Ovi ispred vas ili neki još? Pa, svi koji participiramo u javnom životu. Osjećate li se vi odgovorno? Apsolutno. Ali isto tako, trebamo jasno reći kad je ko preuzeo odgovornost, pod kojim uvjetima, na kojim programskim ciljevima i kako ko djeluje u javnom i političkom životu, kako ko djeluje u institucijama. Ono što je najveća opasnost, nije to ogromno opravdano nezadovoljstvo i problemi, nego nesposobnost djelovanja institucija da daju odgovor. I evo danas smo vidjeli, nažalost, da nismo održali sjednice domova najvišeg zakonodavnog tijela u Bosni i Hercegovini, što zbog nedostatka kvoruma, što zbog nesposobnosti da se dogovori dnevni red čak. Tako da u ovom trenutku ono što ja mogu reći jeste da mogu samo pozdraviti pozitivan pritisak na nas, sve u politici, na institucije, da radimo odgovorno svoj posao i da se suočimo s ovom stvarnošću, jer objektivno više prostora nema. Bojim se da će dalje zaoštravanje odnosa
kliznuti izvan institucije. Da li ćete se vi pridružiti protestima u Mostaru sutra? A ja sam bio i prošli put ljetos, komunicirao sam izravno sa ljudima i mogu reći dakle da sam uvijek otvoren i za izravan kontakt i otvorenost i vjerojatno ću noće za Mostar i sigurno da ću se pridružiti ako budem sutra u Mostaru. Dobro, nastavit ćemo razgovor. Idemo uživo do Tuzle večeras sa nama kolega Dino Durmić, radiotelevizija Slon. Nadam se da veze funkcionišu. Dino, dobro večer. Da li se čujemo? Kako je trenutno stanje u Tuzli? Dobro večer, Slaša, tebi. Pozdrav publici u studiju i pozdrav svim gledateljima televizije Pink BH. Na ovom mjestu danas je bilo nemoguće stojati, a kao što vidite sada, okupljenih demonstranata oko zgrade vlade Tuzlanskog kantona kao i tržnog centra Omega koji je u blizini, u ovim trenucima nema. Danas je svakako više puta dolazilo do eskalacije na ovom području. Do sukoba policije i demonstranata, osim u Tuzli, danas je dolazilo i u drugim gradovima na području Bosne i Hercegovine. Posljednje informacije iz medicinskih ustanova u Tuzli, iz službe porodične medicine Doma zdravlja, zbrinuto je 35 povrijeđenih policajaca, od kojih su trojica upućena u Univerzitetski klinički centar Tuzla. U prijemnu ambulantu klinike za hirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla primljeno je i 10 policajaca, od kojih je jedan inicijala BG zadržan na bolničkom liječenju i nije životno ugrožen. U kliniku za ortopediju i traumatologiju UKC-a Tuzla javilo se 18 policajaca i 6 civila kod kojih su konstatovane lakše povrede. Prema podacima iz službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Tuzla, sa određenim vrstama povreda javilo se ukupno 77 osoba. Ovo su bile posljednje informacije o povrijeđenim osobama. Ja moram istaći da se informacije iz sata u sat mijenjaju, a mi u nastavku pogledajmo prilog koji smo pripremili. Simboličnim paljenjem svijeća i polaganjem crvenih ruža na ulazu zgradu vlade Tuzlanskog kantona, demonstranti su izrazili žaljenje, razočarenje u rad zaposlenika i ministara vlade. U nešto većem broju nego jučer, sve dobne skupine, kako mladi, tako i stari, maloljetne i punoljetne osobe, predstavnici fabrika u stečaju, Dite, Polihema i Guminga, tražili su ostvarenje svojih prava. Kako kažu, ovo se neće na dobro završiti. Glas naroda se mora ovaj put čuti. Dodaju kako vlast treba raskrčiti puteve ka boljem sutra. Traže ostavku premijera Čauševića te puštanje na slobodu osoba koje se nalaze u pritvoru. Iza 12 sati nakon što je skupina demonstranata bacala kamenje, jaja, palili baklje, bacali molotovljove koktele na zgradu vlade Tuzlanskog kantona kao i službenike Ministarstva unutrašnjih poslova, došlo je do sukoba. Demonstranti su pokušali probiti živi štit, to jest kordon policajaca koji su se nalazili na ulazu u zgradu vlade i ovaj put nisu uspjeli ući u zgradu. Nakon neuspjelog pokušaja demonstranata da prođu kroz kordon policije, borba između policije i demonstranata se nastavlja. Nezadovoljni građani Tuzle, tačnije nekoliko hiljada njih, nastavljaju skandirati, bacati kamenje, jaja, nakon čega je uslijedilo i paljenje zastave vlade Tuzlanskog kantona. U međuvremenu sukobi su nastavljeni. Pripadnici jedinice za posebne namjene Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona bacili su suzavac na demonstrante, nakon čega je uslijedio i obračun sa demonstrantima koji se nisu željeli udaljiti sa mjesta događaja. Nemiri u Tuzli se nastavljaju. Bačen je veliki broj suzavaca od kojih su mnogi učesnici demonstracija i policije zadobili tjelesne povrede. Na mostu između zgrade vlade Tuzlanskog kantona i tržnog centra Omega naizmjenično se javljaju sukobi između policije i demonstranata. Podršku demonstrantima pružaju i građani u Sarajevu, Zenici i Bihaću. Kako saznajemo, policiji je stiglo pojačanje iz Zeničko-Dobojskog i Sarajevskog kantona.
Općinsko vijeće i Komisija za zaštitu ljudskih prava općine Tuzla održali su danas vanrednu sjednicu. Konstatovali su da su zahtjevi radnika opravdani i da se oni nalaze u teškom položaju nakon izvršene pogrešne i pljačkaške privatizacije, za koju pred sudom još niko nije odgovarao, te traže od suda da ubrza postupke po tužbama radnika i da što prije pristupi izvršenjima već donesenih izvršnih odluka. Sve ovo je, kako navode, dovelo do porasta nezaposlenosti i sve više ljudi koji se nalaze u stanju socijalne potrebe i gladi. Traže od vlade da izvrši rebalans budžeta i predvidi više sredstava za socijalno zbrinjavanje obespravljenih radnika. Pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Bećir Đinić teško je povrijeđen u demonstracijama u Tuzli. Nakon što je smješten u odjeljenje intenzivne njege klinike za anesteziologiju i reanimatologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla sa povredama grudnog koša i očiju, ukazana mu je pomoć i premješten je u kliniku za hirurgiju, svjestan je i komunikativan. Vidjeli ste, cijenjeni gledatelji, kako je to danas izgledalo u Tuzli, u gradu Soli. Ovo je nezapamćeno i nezabilježeno. A vidite kako prostor oko zgrade vlade Tuzlanskog kantona izgleda danas, odnosno večeras, jeli. Ovdje bih još reći da sutra u osnovnim i srednjim školama na području općine Tuzla neće biti nastave, kao i to da su odgođeni svi ispiti na fakultetima Univerziteta u Tuzli. Toliko za sada i za ovaj put još jednom srdačan pozdrav iz Tuzle. Hvala Dino, bio je to Dino Durmić, urednik informativno-političkog programa Radio Televizije Slon. Evo, vidjeli smo, sa sutra su najavljeni protesti, novi protesti. Da li je riječ građana konačno će se čuti u Bosni i Hercegovini? Ja mislim da je krajnje vrijeme da se zaoštri odgovornost institucija i političara, da nema više vremena da se neracionalno troši vrijeme kao do sada, da se propuštaju prilike da stanemo na evropske tračnice, da gubimo evropsku perspektivu. Ja mislim da bez jednog takvog pozitivnog pritiska nije moguće doći do... Da li određene političke partije u Bosni i Hercegovini gube protestima dok neke dobijaju? Pa vidite, svi oni koji igraju na kartu da mogu manipulirati sa raspoloženjem građana, dobro, mislim da će izgubiti. Mislim da se ovdje radi o jednoj realnoj prosudbi šta moramo učiniti. Ja ovo iščitavam kao zadnju šansu da dođemo do političkog dogovora. Bez političkog dogovora nema stabilnosti institucija, nema fondova, nema investicija i nema jeftinih obećanja. Bar i ja ne želim ovdje večeras u ime stranke koju predstavljam davati. Jer ako ostanemo u ovom političkom ambijentu sa ovakvim institucijama, stanje će se sve više usložnjavati. Vidjeli smo ovih dana ocjenu Svjetske banke da je ogroman broj nezaposlenosti u odnosu na onaj broj ljudi koji radi u stvari najozbiljnija prijetnja miru. To svi trebamo dobro zamisliti se na tom ocjenom i konačno prihvatiti se posla dogovora da prije ovih izbora riješimo pitanje presude Europskog suda, mehanizma koordinacije, da ne izgubimo europsku perspektivu narednih 5 godina, da ne izgubimo fondove i da vidimo unutar toga kako se koja stranka ponaša po tim konkretnim prioritetima i da onda ljudi mogu ocijeniti je li neko zaslužuje povjerenje temeljem tih ili će i dalje ići manipulacija, kriv nam je uvijek neko drugi. Ja mislim da je vrijeme da pođem o sebi, bar ja osobno želim to predstaviti. Dobro, 0339555555, halo, dobroveče, šta vi kažete? Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Smanjite to na vašem TV prijemniku, kažem dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Profesor Alihodžić, je prije svega želim pozdraviti vas, vaše goste i cijenjene gledalce. Šta vi kažete? Zaista mi je žao sve ovo što se dešava. Jesam veliki pristalica i podržavam ove napaćene ljude. Ali nisam pristalica nekih nasilničkih protesta, ali sam zaista frustriran ponašanjem naših političara. Zadnjih 18 godina, nažalost, u Bosni i Hercegovini se znači na jedan netransparentan način opljačkala takozvani naši biznismeni koji su kupovali naše fabrike za jednu konvertibilnu marku, a zatim i prodavali maltene za milione. Nažalost, Bosna i Hercegovina
sa, hajde da kažemo, nekih 3,5 miliona stanovnika može živjeti ne lošije od Švajcarske. Međutim, Bosna i Hercegovina ima Tuzlanski kanton koji je jako, jako bogat. Međutim, ljudi koji njime rukovode na čelu sa Čaušićem i pojedinim ministrima, svaka čast pojedinim, da li ne znaju, da li neće ili šta, doveli su ove jadne ljude i njihovu djecu i sve na rub, znači, egzistencije propasti. Dobro, hvala vam na komentaru. Nemam riječi. Kada... Dobro, 0339555555, vratimo se na početak ove sedmice. Hrvatski narodni sabor, gospodine Raguž, postigli ste dogovor, vi ste istakli, citiram, tamo gdje je u pitanju nacionalni strateški interes, trebamo ići zajedno. Šta je nacionalni strateški interes kad je riječ o hrvatskom narodu? Pa strateški interes je dakle da preuzmemo odgovornost zajedno s drugima za Bosnu i Hercegovinu, da unutar te odgovornosti popravimo i hrvatsku poziciju koja nije optimalna. Što znači nije optimalna? Pa znači dešava se već u nekoliko izbornih ciklusa nametanje izborne volje, što nije dobro ni za koga završilo. I mislim da je vrijeme da se podvuče crta pod razne te eksperimente i da se vratimo jednom... Da li se eksperimentisalo hrvatskim narodom u Bosni i Hercegovini? I ko je eksperimentisao? Pa uzmimo samo nametanje izborne volje kroz dva zadnja izborna ciklusa kad je u pitanju izbor za ključne funkcije u državi i uzmimo od 2000. do danas dvije vlasti koje su formirane bez većinske volje hrvatskog naroda. Kako su one same po sebi završile ako ostavimo po strani Hrvatsku, iako i hrvatska politika naravno ima svoj dio odgovornosti, mora i ona doživjeti svoju katarzu, svoju promjenu iznutra, ne tražiti uvijek problem u drugome. I u tom kontekstu, evo, to je politika i program stranke gdje ja smatram da rješavanje ovih pitanja i kroz presudu, i kroz odnose između naroda, i kroz proziciju građana, i kroz europeizaciju Daytona, mi prvi put sada imamo šansu da Bosnu i Hercegovinu stavimo na zdrave noge, jer su ovi eksperimenti pokazali se loše za zemlju. U tom kontekstu mi smo spremni surađivati s drugim strankama na hrvatskoj političkoj sceni, ali naravno mi želimo zadržati politički subjektivitet. Kao stranka, kao HDZ 1990. mi ćemo naravno procijeniti gdje je to interes, a gdje postoji mogućnost za manipulaciju. U tom kontekstu ćemo ovih dana sigurno dalje nastaviti djelovati javno. Kakvi su trenutni odnosi sa HDZ-om Bosne i Hercegovine, kad je riječ o vašoj političkoj partiji? Pa vidite, dosta složeni, moram reći. Što znači to? Pa dosta složeni. Mi smo imali sporazum nakon izbora 2010. koji je HDZ Bosne i Hercegovine jednostrano prekršio smjenom vlasti u Livnu na čelu. Mislite da neće to uraditi sada pred izbore u oktobru? Pa ne kažem, ali mi smo ušli u dobroj vjeri. HDZ 90 je stranka i nacionalne i bosansko-hercegovačke političke odgovornosti i evropskog profila. I mi ne kalkuliramo s principima. Mi smo spremni platiti određenu političku cijenu da se stvari mijenjaju. Kako će se drugi ponašati, vidit ćemo, ali mi nismo bili ti koji su te stvari pokretali, a mi smo spremni i evo potpisali smo deklaraciju o evropskim vrijednostima zajedno sa strankama iz oba entiteta, iz drugih naroda i sa drugom podrškom građana. Bez tog prelaska nacionalne entitetske crte nema rješenja ovdje i vrijeme je za iskorak u tim odnosima u Bosni i Hercegovini i mi želimo biti prvi, među prvim strankama koje idu izvan tog dosadašnjeg začaranog kruga, te kvadrature kruga, da je uvijek neko drugi kriv ili Sarajevo ili Banja Luka, samo ne mi. I unutar toga, naravno, želimo dati doprinos rješavanju stvari. Mi ne želimo kršiti sporazume, ne želimo manipulirati s nacijom, s vjerom, s bilo čim, želimo se fokusirati na realne probleme, želimo otvoriti vrata novoj političkoj generaciji koja može biti, mora biti bolja od nas. I sad je vrijeme, ovi izbori su prekretnica. Ili ćemo pristati za na... Za koga? Za Hrvate? Za sviju. Ne. Vidite, ja kad govorim o Hrvatima, ja uvijek mislim na Bošnjake, Srbe, svakog građana. Ništa ekskluzivno ne mislim, ali mislim da nije dobro da zemlju, da na neki način kolektivna prava nisu standardizirana isto kao individual. I to je ključ rješenja. Dobro, Mirsad iz Tuzle. Mirsad, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, vaš stav. Vjerovatno ne bi komentarisao vašu temu, ali bi komentarisao ono od početka, ako može. Samo izvolite. U Tuzli, ja zovem iz Tuzli, u Tuzli se dešavaju stvarno izgleda uvertira Tuzlansko proljeće.
Da li treba biti kamenovanje, da li treba biti ovakvih istupa, mislim da ne treba. Ali da su opravdani zahtjevi Tuzlaka, pa i svih ovi koji podržavaju tuzlansku omladinu i radnike, obespravljene i gladne, to je svakako na mjestu. Policija mora da ode u kasarnu. Policija ne smije da udara građane svoje, policija treba da uhapsi Čauševića i sve ove koji nečinjenjem stvaraju ovakvu situaciju. Politika mora da izađe iz privrede, politika mora da izađe iz vlasti i da postavlja tamo stručne i sposobne ljude, a ne svoje stranačke članove. Nesposobne da se uhvati u koštac sa problemima, da izgrade makar dva kokošinjca u kojima će se jaja leći. To je sramota. To je sramota na šta je došla onakva Bosna i Hercegovina koja je bila tako izgrađena. Ovi građani znaju rad. Najavljeni su i sutra protesti i u Banja Luci, i u Sarajevu, i u Tuzli. Jel vi kao građanin Tuzle podržavate sve te proteste? Da. U svim gradovima svi imamo iste probleme. Dobro, hvala vam puno. Gospodine Raguž, imate li sada sigurno unutar HNS-a sigurne partnere? Ma vidit ćemo. Šta to znači? Pa vidit ćemo. Mi tek treba da se dogovorimo oko i programskih prioriteta i odnosa. I naravno, to je jedan zahtjevan proces, ali ono što bi ja, evo kad ste mi dali priliku da to komentiram, rekao za stranku koju ja predstavljam, HNS nije samo izborna lista, nego puno više. Trebalo bi biti mjesto gdje se strateška pitanja označaja ne samo za Hrvate otvaraju od kulture, znanosti, obrazovanja, investicija i te perspektive, da otvorimo to i da ne zatvorimo to tijelo jedan uski krug stranaka ili lidera, nego da to tijelo otvorimo i mi se borimo. Ja osobno za jednu istinsku reformu te institucije koja bi onda bila u funkciji da se prema stajalištima koje se tu zauzmu djeluju u parlamentu Bosne i Hercegovine i na svim razinama vlasti da budemo konstruktivni. I to je posao koji nas čeka. Vidit ćemo kako će se ko ponašati unutar toga, hoće li biti fair dogovora i kako će ko preuzimati odgovornost. Mi smo spremni na dogovor, istinski fair, ali smo spremni na samostalan nastup ako bude bilo kakve vrste manipulacije. Dobro, pošto ste iz Mostara, je li situacija kada je Čistoći grada u pitanju, je li riješena ta situacija? Pa počinje se rješavati, ali ja moram reći, kad sam vidio Vučka, ja sam došao 9 dana prije olimpijade u Sarajevu i tad ostao, sretno se oženio i prvo dvoje djece je rođeno u Sarajevu, tako da evo vidim očeras da je uvod jedna fina priča koja je mene vezala za Sarajevo. A što se tiče Mostara, Mostar je, što je Andrić rekao, trebao biti Firenca jugoistoka Europe, jedan od gradova bisera po svim svojim potencijalima, on to jeste. Nažalost, zarobljen je određenim političkim rješenjima, nametnutim statutom i nesposobnošću političkih elita da stvorimo jedan zajednički prekrasan grad, ali taj posao nas čeka i Mostar i njegovi građani imaju pravo na jednu takvu budućnost. Hvala vam što ste bili gost briefinga. Bio je to Martin Raguž, predsjednik HDZ-a 1990. A narednim minutama ćemo govoriti o olimpijadi. Prije 30 godina sve je bilo moguće, jednostavno bili smo moćni. Nakon 30 godina pitamo vas, da li smo danas moćni kao država, kao zemlja? Reklame, aplauz za gospodina Raguža. Bolero u Sarajevu. Torvili Din, olimpijski pobjednici iz 84. godine u klizačkom spektaklu 30. 13. februar, Olimpijska dvorana Zetra u 19:30. Proslavimo zajedno 30 godina Sarajevske olimpijade. Manifestacija pod pokroviteljstvom gradonačelnika grada Sarajeva. Organizacija zimskih olimpijskih igara 1984. godine bez sumnje je najveći sportski događaj svih vremena na ovim prostorima i jedna od najljepših uspomena koju ovaj grad i država nosi sa sobom. Uspomene su, nažalost, jedino što nam je ostalo. Olimpijski grad je najljepši.
A danas, 30 godina poslije, Sarajevo i Bosna i Hercegovina su svjetlosnim miljama daleko od olimpijskog grada i olimpijske države. Trebević, Igman, Bjelašnica i Jahorina nemaju niti jednog značajnijeg takmičenja. Ove planine danas uglavnom služe rekreativcima. Rijetke su prilike kada ovdje možemo ugostiti profesionalce. Olimpijska skakaonica, staza za bob i sankanje. Mjesto na kojima su se dodjeljivala odličja, padali rekordi, potpuno su zapuštena. Pretvorena su u podlogu za grafite, kojima neke nove generacije izražavaju svoje stavove. Nakon 30 godina svako razuman bi se zapitao, pa zar država nije mogla učiniti ništa da nekadašnju slavu olimpijade iskoristi i vrati sport na ove planine? Očito da nije. Zato ćemo se kao i svake prethodne godine samo prisjećati. Ja mislim da svaki grad koji je organizovan olimpijadu ulazi u istoriju. A mi svi znamo šta je istorija. Evo, brate, sada evo nikad ljepše nije bilo. Tih februarskih dana 1984. desio se, kako mnogi kažu, olimpijski san. Zimska bajka. 10 istorijskih dana Sarajeva i tadašnje Jugoslavije. Grad zbijen u dolini i okružen planinama na raskršću svjetova, koji spaja istok i zapad, otvorio je vrata cijelom svijetu. Otvaranje 14. zimskih olimpijskih igara pratilo je oko 60.000 Sarajlija na stadionu Koševo i oko 2 milijarde ljudi preko televizijskih ekrana. Sanda Dubravčić, žena koja je prije 30 godina imala tu čast da upali olimpijski plamen, danas se sa posebnim emocijama sjeća tih dana. To je bilo, teško je opisati riječima, ali to je bio jedno ushićenje, jedan predivan moment. Nije padala kiša kao što sada pada. Bilo je sunčano, noć prije je pao snijeg koji smo svi željno tada očekivali, zato što se je baklja trebala biti donešena skijaškom trakom, skijaškim trkačem do mene. I snijeg je pao, sve je bilo bijelo i ona atmosfera na Koševu je bila predivna. Bilo je sve puno sportaša, puno sudionika tog otvaranja, onih olimpijskih krugovima različitim bojama koji su bili. To je bilo, ja mislim, poruka koja se prenesla u svijet, stvarno je pokazala da je Sarajevo dušom i tijelom i ljubavlju organiziralo tu olimpijadu. A onda sam ja, eto, svojim mladošću uspjela taj žar jednostavno prenijeti trčeći preko stadiona, mašući sudionicima olimpijade, penjući se uz onih 98 stepenica. Pazila sam da me ona olimpijska zastava jednostavno prati i onda na određeni takt stala i upalila olimpijski plamen. Često se događalo da taksisti voze besplatno, da oni koji su bili neljubazni imaju osmijeh na licima, čak i da džepare vrate netom ukradeni novčanik. I gdje god se okrenuli, često biste čuli, nema problema. Pamti se tek jedan ugostitelj koji je želio iskoristiti situaciju, koji je na Baščaši zaračunao trostruki račun i to upravo slavnom glumcu Kirku Douglasu. I naravno zatvorim restoran, to je bila drama, htjeli su svi da ga ubiju u gradu. Sabahudin Baho Kurt, doajen sarajevske muzičke scene, prisjeća se susreta sa ovim slavnim glumcem, ali i lijepih trenutaka oko organizacije zimskih olimpijskih igara 84. godine. Biti u susretu sa jednim takvim velikanom glumišta, dakle svjetskog glumišta koji je u to vrijeme, što kažu, žario i palio čitavim svijetom i raznim kinosalama i tako dalje, je bila izuzetna čast. Ja nisam s njim poslije imao nekih velikih kontakata, jer kod nas je služba bila vrlo interesantna. Moj zadatak je bio prilično težak i vrlo naporan, jer sam dočekivao i ispraćao najeminentnije goste koji su dolazili iz cijelog svijeta u Sarajevo. Mogu reći da mi je bilo ponos i čast što sam učestvovao u jednom takvom projektu koji je zabilježio cijeli svijet.
čuvar olimpijskog duha. Svakako je Olimpijski muzej Sarajevo, koji je tokom rata pretrpio značajna oštećenja. Muzej postoji i danas. Njegova su vrata svakodnevno otvorena. Eksponati su sačuvani i danas krase police muzeja privremeno izmještenog u dvoranu Zetra. Vatra požara je ugašena, ali želje za povratkom nikad nije, priča nam direktor muzeja Edin Numankadić. Naporima, lobiranjem i prezentaciji stvarnog značaja ove institucije, rekonstrukcija jedne od najljepših građevina u gradu privedena je kraju, a muzej bi se kući mogao vratiti već naredne godine. Pa znate, Sarajevo kao olimpijski grad, baštini olimpijski duh koja je globalna svjetska stvar. Otvaranjem muzeja u staroj zgradi prezentirat će se na adekvatan eksponat, način eksponati. U isto vrijeme Olimpijska akademija će zaživiti u tom prostoru, u centru grada, tako da će to biti jedan fini centar koji će afirmisati pozitivne vrijednosti naše tradicije. Biti među 36 olimpijskih gradova u Evropi, baštiniti olimpijski duh, olimpijske vrijednosti, sigurno da je privilegija i da naši mladi sugrađani treba da baštine taj duh. Mi smo u proteklom periodu uspjeli kompletirati gotovo sve kolekcije tako da u nekim domenima imamo čak više nego prije što smo imali. Oštećeni ili uništeni eksponati obnovljeni su zahvaljujući donacijama umjetnika čija su djela oštećena ili uništena, tako da uglavnom imamo sve što je potrebno. Pored eksponata u muzeju i dalje će nas na ove lijepe dane u Sarajevu podsjećati maskota Vučko. Vučko je ovih dana ponovo aktuelan. On je nešto stariji i prepričavat će nešto mlađima kako je to nekad bilo. Nekad bilo, sad se spominjalo. I to je to. Sarajevo, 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 pratite 399. izdanje talk show programa Zabranjeni forum o temi Zimska olimpijada u Sarajevu ponovo, nekad ili nikad. O temi govore Bibija Kerla, dvostruka olimpijka, najsvestranija BH sportašica. Haris Fazlagić, autor knjige Korak do olimpijade. Profesor dr. Ljubiša Zečević, začetnik ideje Sarajevske olimpijade. Igor Golijanin, šef kabineta gradonačelnika Istočno Sarajevo. Dr. Ranko Čović, dogradonačelnik grad Sarajevo. Jasmin Pivić, autor filma Gdje prestaje logika, počinje Bosna i Hercegovina. Nedžad Fazlija, BH olimpijac. O temi večeras ćuti Vučko, maskota 14. zimskih olimpijskih igara Sarajevo 1984. godine. Gosti u publici: profesori i studenti Univerziteta u Istočnom Sarajevu, Fakultet fizičkog vaspitanja i sporta Pale. Profesori i učenici Srednjoškolskog centra Bogošća Sarajevo. Zašto 14. zimske olimpijske igre ne koristimo kao promociju vlastite zemlje i sporta? Da li nam još jedan potencijal propada? Večeras o temi Zimska olimpijada u Sarajevu ponovo, nekad ili nikad. Komentarišite temu emisije, dežurni telefon 033 955 555. Vučko će večeras da ćuti, da pozdravi publiku, neće ništa reći nakon 30 godina, ali vjerujem da ćete vi nešto reći. 033-955-555, 091-510-902, ključna riječ je glas. Zimska olimpijada ponovo u Sarajevu, nekad ili nikad. Čuli ste ko su naši gosti i vaši gosti večeras u Zabranjenom forumu. Da li gubimo potencijal koji smo dobili 1984. godine? Ja ću za početak da pitam gospodina Zečevića, da li je
ideja o Sarajevskoj olimpijadi, da li je tačna informacija da Sarajevo za kandidaturu započeta još davne 1971. godine. Je li to tačno? Tačno je, samo ideja još ranije bila eksponirana u doba kad sam ja Bati Erceganu, koji je inače bio predsjednik Svjetske federacije Hrvatske i on je bio i generalni sekretar Jugoslovenskog saveza za fizičku kulturu, predočio to mogućnost jer je Sarajevo imalo prirodne uslove, imalo i tradiciju u zimskim sportovima. I Bata mi je ništa nije rekao. Sutradan na sastanku mi je dao elaborat o velikoj sportskoj priredbi olimpijadi u Beogradu za 1960. godinu. Zaprepastio me je identičnost njegovih ideja sa onim što sam ja, o čemu sam ja razmišljao. Da to nije samo sportska manifestacija, nego da je ekonomska, da je kulturološka, pa da budemo realni i politička. Prema tome, a ideja 71. godine je napravljena u našoj komisiji za fizičku kulturu, gdje mi je kasnije sekretar Olimpijskog komiteta, organizacijnog komiteta i Sarajevo Ahmed Karabegović rekao nosi braci Kosovcu, koji je tada bio predsjednik izvršnog vijeća. On je samo pročitao elaborat koji je, nije elaborat, neko to je 10 stranica ovako naširoko, sve rubrike, šta se može i šta se može očekivati. Brat se pogledao i rekao, radite dalje. Međutim, nismo ti godina za 76. kandidirali, jer Sarajevo nije bilo spremno u mnogim drugim segmentima. Nije bilo hotela, željeznica nije funkcionirala kako treba i grad sam... Zašto nije 80. se kandidirao? Ne, rano. 80. je počeo projekat zaštite ljudske ove sredine za koje smo mi dobre pare i samo doprinose davali. Završena je kanalizacija, završeno sve ono što je grad činilo gradom. I onda smo 76. godine, znajući za sve to, bila je zadnja godina mog članstva u Olimpijskom komitetu, ušao sam, vidio sam upitnik za 84. Odmah odletio brat i rekao, sad je vrijeme. I tako je, mislim, krenulo sve. E to je, ja bih molio, meni je malkice neugodno da stalno se spominje moje ime kao idejnog pokretača. Dobro, to može da biti tačno, međutim, ja sam školovan za to i bio sam na poziciji i na kraju ja sam rođen iz Sarajeva. Dobro, sad nakon 30 godina, šta ćemo reći? Jesmo sve uništili što smo imali? Slušajte. Slušam pažljivo. Ne znam šta znači ovo, jesmo li sve uništili. Pa mislim, ono što smo dobili olimpijadu. Basta, lako je roditi, valja ljuljati dijete u koljevci. Išlo je iz početka dobro. Ostalo je 12 miliona dolara gotovine, čiste. Sve se isplatilo i još to ostalo čisto. Gdje su pare? Pa gdje su, to nemojte ne pitati. Gdje su pare? Istopile su. Kako se istopile? Neke čudne pare. Pa znate šta je? Išlo je to sve do 1992. sa radnom organizacijom. Ja to ne bi ulazio jer me taj period manje interesira, pošto sam ja bio u periodu dobijanja olimpijade. Ali nešto ću reći. Ja nikako ne mogu da se odmem utisku. Čak i ovo danas što se u Tuzli desilo i Sarajevu me dobro potresa. Olimpijada je bila faktor integracije Sarajeva, Bosne i Jugoslavije. A snage dezintegracije koje su, nažalost, pobjedile 1992. godine, Bosna i Hercegovina je krvavo platila. I ako me pitate za buduće olimpijske igre, možda, ali će trebati jako mnogo truda da uopšte uđemo u proceduru, jer smo jednom već pali. Iako je druga kandidatura za Sarajevo donijela jako pozitivne rezultate. Gledajte sada Jahorno kako izgleda od one godine i sada pogledajte kakav izgleda Bjelašnica, mada malo devastirano je to sve prema prirodi, ali već je dalo rezultat. Ili, kako je to rekao Boris Bakra, član Jugoslovenskog olimpijskog komiteta, divan jedan čovjek koji je rekao kandidirajte, ali molite Boga da ne dobijete, jer je to jako teško za organizaciju. Ali 100.000 dolara utrošenih u
kandidaturu je taka reklama za turizam i za prirodu i za politiku da dobro, to odmah. Ovo što je najavljeno 2017. godine? Slušajte, to je početak jednog procesa. I jako mi je drago što je on ovog puta rezultat saradnje dviju, da kažem tako, strana, iako bi se to ne bi smjelo reći, to je Srpskog Sarajeva, odnosno Istočnog Sarajeva i Sarajeva. Dobro, halo, dobroveče, Rafo Busovača, halo. Dobro večer. Evo, šta vi kažete, hoćemo li nekad ili nikad dobiti ponovo olimpijadu? Kad se olimpijada organizirala, ja sam tada radio. Gdje ste radili? Radio u Šipadu u Travniku. Dobro. I gradili smo isto kakolicu i u Travniku i na Malom polju i tako dalje i tako dalje. Moja djeca sada ništa ne znaju oko toga. Uh-huh. Slušajući svakodnevno vaše sredstva iz sportitarja, jedino što me hrabri u ovom svemu je to što ta olimpijada malo je od politike se odvojila, pa se vidim slaže Istočno i Sarajevo i jedno i drugo oko stavova oko olimpijade. Dobro. Bibija, zašto vi niste upalili olimpijski plamen koji se simbolično palio 1. i 2. ove godine? Pa iskreno da vam kažem, ja sam bila iznenađena zašto nisam bila pozvana. Pa šta se desilo? Pa nemam pojma, jednostavno su ljudi zaboravili da postoji Bibija Kerlov u Bosni i Hercegovini. To je najjednostavnije. Koji su to ljudi? Ovi pa ovdje? Oni koji su organizovali, ne znam da li su ti ljudi, ali oni koji su organizovali tu manifestaciju, da li je to bila gradska uprava, da li je to bilo olimpijski komitet, nemam pojma, ko je u stvari, kogod da je, ja mislim da je pogriješio u ovom slučaju, pogotovo u ovom slučaju. Koliko ste ljuti na ljude iz olimpijskog komiteta koji stoje iza organizacije? Pa u stvari ja ne mogu biti ljuta, ja jednostavno mogu biti razočarana onim što se desilo, jer žao mi je što nisu ovdje ljudi koji kažu kupujemo domaće ili koristimo domaće. U stvari mi samo jednostavno uzmamo stranu. Ja nemam ništa protiv što je sada bila. Čak što više, meni je drago jer nismo vidjeli već 10 godina. I ja sam otišla gore na Jahornu, ali naknadno posle toga kad je zapaljen plamen da se vidim samo sa Sandom Dubravčić. Bila sam strašno razočarana što se to desilo, jer ovoj omladini večeras koja je ovdje prisutna treba ipak reći ko je Kerla Bibija. Ko je taj koji je nastupao za reprezentaciju Jugoslavije i ko je taj koji još uvijek drži te državne rekorde koji još uvijek nisu obr nakon 20 godina. Mislim. A šta kaže publika? Dobro, ja ću reći... Bibija Kerla se bavila atletikom, klizanjem, kuglanjem, ali i fudbalom. Upravo tako. Jel' tako? Upravo tako. I šta je najbolje išlo? Pa ja mislim da je najbolje išlo atletika, klizanje, kuglanje, fudbal. Dobro. I onda 7. januara 1984. godine, sutra je 30 godina, dobili ste poziv za učešće na Sarajevsku olimpijadu. Upravo tako. Ja sam dobila poziv i bila sam strašno radosna, da kažem, da ponosna što sam jedan od učesnika, jer sam ja 2 godine prije toga počela da kližim. Znači, bavila sam se atletikom, počela sam da kližim, nisam znala što ni šta su prave klizaljke. Međutim, imala sam tu sreću da sam bila, da ne kažem talenat, nego sam imala strašnu volju. Radila sam, radila i na kraju se to isplatilo i došla sam na olimpijadu u Sarajevo. Ali što je najvažnije, ja sam 4 godine poslije toga bila i na olimpijadi u Kalgariju. Zato jedan aplauz za mene. Dobro. Sad je sa nama Jasmin koji će predstavljati Bosnu i Hercegovinu u Londonu u martu na jednom takmičenju, je li tako, Jasmine? Ali o tome ćemo kasnije. Napravio si film pod nazivom Gdje prestaje logika, počinje Bosna i Hercegovina. Bio si plivač i priča ide dalje. Evo ako prvo jedna ispravka od mene na početku. Uh-huh. Film se zove Osuđeni na neuspjeh. Uh-huh. I simbolično sam ga nazvao tako jer mislim da je svaki sportista u Bosni i Hercegovini već unaprijed osuđen na neuspjeh, makoliko on bio talentovan, vrijedan i uporan. Zašto? Prije svega zbog nezainteresovanosti vlasti i nemogućnosti, znači, tog podizanja trenažnog procesa na maksimalno profesionalni nivo. Jer zato treba, da bi se neko bavio profesionalno, treba imati platu prije svega tu i trebaju mu ogromni novci, a to kod nas, nažalost, nije moguće.
Ja jesam bio plivač i nekadavno i otud ta ideja baš da napravim film o plivanju. Međutim, ja sam plivanje napustio veoma rano jer sam shvatio na vrijeme, hvala Bogu, da neću, da se od tog hljeba neću najest, kako bi rekao naš narod. Jel si pokušavao da napraviš karijeru? Imao si dobre rezultate? Ovako, ja sam, opet ponavljam, ja sam rano napustio prije nekih velikih rezultata. Uh-huh. Međutim, nagledao sam se ovih priča od svojih kolega i ljudi koji su i dan danas u plivanju. I ova baš priča koju sam ja ispričao nevjerovatno podsjeća na priču mog kolege koji dan danas u plivanju i koji je to sad i trener. I nažalost, njemu se baš desilo par puta ovo da traži novac od vlade da, pošalje, da ga pošalju na takmičenje. Imao je normu, vrijedno je radio i oni nisu se udostojili da izdvoje taj novac i da ga ispoštuju da on ode na to takmičenje i da predstavlja Bosnu u najboljem mogućem svijetu. Da li je ovo sada, ova priča, realna slika kad je riječ o sportskim radnicima u Bosni i Hercegovini? Najrealnija što se može reći. Jer ja kad uzmem Klizački savez Bosne i Hercegovine, tu su ljudi koji nemaju pojma o sportu. Ko su oni onda tamo? Pa jednostavno ljudi koji su imaju političku zaleđinu i koji... A ne znaju da kližu, jel? Pa jednostavno nisam... Ja sam imao jednu priliku prije 4 godine kad je predsjednik Klizačkog saveza Bosne i Hercegovine pitano na konferenciji za štampu ko je Karla Bibi. I to vam je najbolji primjer svega toga. Halo, dobro veče. Šta vi kažete? Izvolite. Edin iz Ilijaša. Izvolite, Edine. Pa prije svega pozdrav vama u studiju, vašim gostima, vašim gledaocima. Vezano za ovu temu, olimpijada, nekad ili nikad, pa ja sam ubijeđen obzirom da imamo infrastrukturu, da imamo sve prirodne ljepote, nisu te planine nestale gdje su bile. Dobro. Ubijeđen sam da će nekad biti, pa valjda će moje unuče to dočekati ili šta ja znam. Dobro. Što se ti stalog, poseban pozdrav za našu dragu Bibu, Bibiju, Kerlu, koja je iznad svega veliki čovjek i što se može vidjeti na osnovu njene priče i da je prosta žena iz naroda, što kaže ono prava raja. I ona se žali na olimpijski komitet. Pa da je ono imalo pravde u ovoj državi, ona bi trebala biti u tom olimpijskom komitetu, a ne pojedini ljudi koji nisu ni rođeni za vrijeme olimpijade. Mislim, evo, ja bi lično njoj sad postavio pitanje zašto ona se malo ne pokrene i ne pokuša da se ona, da kažem, uvali u taj komitet. Ili jednostavno, zašto neko nema sluha za to da jednu takvu sportsku veličinu kao što je Bibija Kerla mora imati u olimpijskom komitetu, jer nemamo mi 1000 naših olimpijaca, realno gledajući. Također pozdravljam gospodina Fazliju i sve naše olimpijice. A Vučka, jel pozdravljate? Evo ga, on vas pozdravlja. Vučko samo klima glavom, rečeno je na početku emisije da će on da šuti. Olimpijski komitet, je li moguće da budete dio te priče? Znate šta, ja oni su svi u Sočiju, nisu mogli da budu u emisiji, a mi nismo mogli emisiju otkazati zbog gledalaca. Je li cijeli olimpijski komitet u Sočiju? Svi. Hvala ti Bože, znači više funkcionira nego takmičara. Više funkcionira nego takmičara. Najveći rezultat imao je 2000. godine u Sidneju kada je u gađanju zračnom puškom osvojio sjajno 6. mjesto. Dobroveče. Ne kao političar, nego kao sportista. Evo, čuli ste mišljenje jednog mladog čovjeka, čuli ste drugo mišljenje. Da li ima budućnosti za sportiste u ovoj zemlji? Nažalost, evo iz, da tako kažem, mog sportskog života mogu potvrditi ova razmišljanja, ove diskusije što su kolege, odnosno kolegica već rekle po sportu i ja to još uvijek, da tako kažem, proživljavam, ali kao sportista ono što nam ostaje je to da imamo tog optimizma i da vjerujemo i da želimo da će situacija u sportu se popraviti. A dokle ćemo vjerovati i željeti nešto? Popravit će se onog trenutka kada, evo, vidjeli smo ovo što se dešava u našoj zemlji, kada naša zemlja, da tako kažem, stane na noge, kada naša privreda stane na noge i onda ćemo mi imati u sportu i u kulturi
što je u stvari, da tako kažem, jedna duhovna nadgradnja, onda imati mnogo bolje stanje. Jer ipak mi kao sportisti volimo reći da smo uvijek skromni i u svim situacijama, pa i prezentovanje naših rezultata i očekivanju možda nekog suporta u bilo kojem smislu za te naše rezultate i ono što smo mi postigli. I u svakoj situaciji kažem, eto, skromni smo i uvažavamo da ima, da tako kažem, i prečih stvari i pogotovo sada u situaciji u kojoj se naša zemlja nalazi, tako da ipak ne možemo, da tako kažemo, biti baš toliko nezahvalni i tražiti nešto što... Kako smo onda zaboravili ipak ime Bibije Kerle koja je... Pa dobro, kako? Ime Bibije Kerle je zaboravljaju oni ljudi što je već rečeno koji su se, da tako kažem, slučajno očišali nekakve sportske dvorane, pa su ušli u te rukovodstva raznih klubova i saveza, a onaj koji je, kao ja, već koliko 30 godina aktivni sportista, naravno, kad sam, da tako kažem, bio i počinjao te 84. godine u mom sportu, Bibija Kerla je već tada bila, da tako kažem, sportsko ime i bila možda i uzor mnogima od nas da mi krenemo njenim stopama. I ja sam bio, da tako kažem, sudionik olimpijskih igara, nažalost ne kao sportista jer sam bio izuzetno mlad, ali sam učestvovao u ceremoniji otvaranja, odnosno bio gledalac i zamišljao sam sebe da jednog dana, to je tada bilo zamišljanje, nisam ni slutio da će se to i ostvariti, da ću biti učesnik defilea najboljih sportista svoje zemlje. Najdugovječniji BH olimpijac, tako kažu mediji. U kojem smislu? Ne znam, kako pišu o vama. To što sam učestvovao pet puta na olimpijadama. Da. Pa dobro, to je sve plod jednog izuzetnog, upornog rada, izuzetnih odricanja, odricanja mnogih stvari u životu, mnogih zadovoljstava što su imale moji drugovi, moje kolegice i u školi, i u školama i na fakultetu i tako dalje i tako dalje. Jednostavno sam čovjek koji kada nešto radi pokuša da to uradi najbolje što je moguće. Ja sam eto uspio, napravio sam, da tako kažem, neke rezultate. Da li oni mene lično zadovoljavaju, to je, da tako kažem... Ali ste se politički angažovali? Jel ste morali? Jesam, nisam. Zašto? Nisam morao, ali zbog sporta. Uglavnom zbog sporta sam se, Bibija, da tako kako kažem, počeo baviti politikom. Zbog sporta? Znate šta, mene politika uopšte nije interesovala. Ja sam svoj život posvetila sportu i cijeli život sam bila na točkovima, na rošulama, na klizaljkama, u kopačkama, tako da jednostavno nisam ni imala vremena da se posvetim politici. Bila sam jedno vrijeme ukoračila, međutim vidim da to nije moje jer ja ne znam da se laktam, vjerujte, tako da je to vjerovatno pogrešna institucija gdje bi ja završila. Jesu kvalitetni ovi sportisti koji su političari danas u našim vladama? Pa, znate šta, ja mislim da su oni upali u jedne lavlje kranđe gdje oni jednostavno ne mogu puno da kažu. Možda su oni i previše dobri i upravo to ne može da dođe do izražaja njihov taj interes za sport. Jer ako imate na jednoj strani 10, a na drugoj strani 2, nemoguće da dobijete ono što tražite. Dobro, Hariste, korak do olimpijade 2017. godina, da li to korak naprijed za koga? Korak naprijed za Bosnu i Hercegovinu. Korak naprijed za društvo u cjelini. Korak naprijed za sve mlade ljude. Sinergija mladih ljudi. Prvi projekat u Bosni i Hercegovini koji je ujedinio Bosnu i Hercegovinu. I simboličan naziv. Ja nisam samo mislio korak do ove olimpijade 2017. nego naprotiv, to samo treba da bude jedan prvi korak kao onoj seniorskoj velikoj olimpijadi. Jel vi mislite da se može desiti ponovo olimpijada? Naravno da može. Uspješnom organizacijom 2017. Olimpijskih igara za mlade ili festivala za mlade, organizaciji Sarajeva, Istočnog Sarajeva, samim tim otvaramo prostor za aplikaciju za jednu seniorsku, jednu, ajmo reći, tu pravu ili veliku olimpijadu. I to je jedna velika šansa koju mi moramo iskoristiti, koju ova društvo, mladi ljudi moraju iskoristiti. I ja tu nastupam u toj knjizi i u tom prilogu kao menadžer koji razmišlja
jeli više godina unaprijed. Znači, to je samo jedan prvi korak do 2017. Kad to uspješno odradimo, apsolutno nam se otvaraju vrata za sljedeću. Vidje, šta vi kažete, da li to moguće? Ja mislim, znaš, dok ja živim da neće biti moguće organizati olimpijadu. Ja želim da ovi mladi ljudi ovdje koji su večeras u studiju dočekaju ipak da... Evo, Haris kaže da ipak mislim... Pa ja mu želim sve najbolje, ali međutim, ja sam... Inače u životu optimista, ali u ovom slučaju sam teški pesimista. Harise? Ja sam optimista, uvijek optimista i ne bi radio to, ne bi se bavio poslom koji se bavim. Ja vjerujem da mi stvarno imamo potencijale, imamo mlade ljude na koje moram apelovati da izvrše pozitivan pritisak na vlasti, na politiku, na izvršne vlasti, jer samo malo nam treba ovim samim dobijanjem ove aplikacije i saradnjom Sarajeva, Istočnog Sarajeva, mi smo već dokazali, gradskih uprava Sarajeva, Istočnog Sarajeva, mi smo već dokazali da je oko projekta se možemo ujediniti i na nama je samo sad da se svi uključimo u to, svih entitetskih, kantonalnih, općinskih vlasti, jednostavno da samo malo u budžetima pokažemo dobre volje. Dobro, evo da vidimo, gospodin Golijanin, da li je ovo politička saradnja, sportska saradnja, šta je u pitanju za 2017. godinu? Pa ovo je sve što si naveo. Znači i politička, i sportska, i kulturna saradnja. I ovo nije jedini projekat koji radi dva grada. I ovo je jedan od projekata koji će biti u narednom periodu. Tu je posebno treba istaći trku Grand Prix Sarajeva koji se radi pod pokroviteljstvom Tour de France. I još niz projekata je planirano u narednim godinama. Revitalizacija još jedne olimpijske planine, to je Trebević, odnosno izgradnja Trebevićke žičare. Tako da ne bih ja gledao na ovo inače, na godine koje nam predstoje tako crno kao što ljudi gledaju. Ja znam da postoji generacijska razlika. Ja nikad nisam čuo do sad od ljudi koji su nekad u nekom vremenu živjeli da kažu, tako je bilo vjerojatno i na prethodnih godina, da kažu da je generacija koja dolazi ispred njih bolja, nego uvijek kažu to je moje vrijeme bilo odlično, a vi koji dođete niste baš tu. Od onih izlazaka kad dolazite kući pa da, do nekih drugih stvari. Tako da, i druga stvar, mislim da ova olimpijada, odnosno postavlja se pitanje da li mi imamo olimpijadu. Mi je imamo. 2017. godine smo mi domaćin olimpijskih igara. Razlika između olimpijskih igara koje su bile 84. godine u Sarajevu i ovih olimpijskih igara je u tome što se sad takmiče djeca do 18 godina, a sad su se takmičili seniori. Organizacija ovih igara... Znači, mi imamo olimpijadu, ja? Meni je pitao. Da. Imamo olimpijadu mladi, u stvari. Nemoguće je pored olimpijadu 84. u Sarajevu olimpijadu mladi. Ja želim da taj projekat uspije, to je normalna stvar. I želim da mladi konačno shvatije da je sport jedina ta spona koja veže ljude. I ja želim da stvarno to uspije. Međutim, nemoguće je pored ipak to olimpijadu 84. i 2017. Ja se izvinjavam gospodinu preko puta mene, ali... Pa nisu ni mislim, vidite, ni govorili u tom smislu, nego ovo je korak do korak olimpijade, naravno. Među korak, da tako kažem. Samo još par rečenica ako može. Znači, ova olimpijada će biti, odnosno Sarajevo, Istočno Sarajevo će biti domaćin 49 zemalja. To je više zemalja nego koje je bilo olimpijskim igram u Sarajevu. Očekujemo negdje oko 1600 takmičara kojih je više nego olimpijskim igram u Sarajevu. Naravno, nema tu dimenziju koju imaju ove prave olimpijske igre, ali očekujemo da će to biti isto tako vrlo značajna manifestacija koja će nas uvesti i prvo dokazati Evropi i svijetu da mi možemo to da organizujemo. I s druge strane, što je nama veliki problem, mi mislimo uglavnom da mi možemo više nego što stvarno možemo. I ovo nam je prilika da se pripreme i sportski savezi, i institucije vlasti, i svi ljudi koji mogu da daju doprinosi od kojih se očekuje. Jeli, dobro, ko finansira cijeli projekat? Projekat se finansira iz više izvora. Projekat finansiraju dijelom lokalne vlasti, dijelom Fond solidarnosti, dijelom iz sponzorstva, dijelom iz kotizacije učesnika i dijelom iz marketinga. Da li će biti moguće onda organizovati? 2017. apsolutno. Samo što moramo svi promijeniti svoje vizije. Dakle, 84. godine vi ste imali jednu političku partiju, imali ste subordinaciju kad vam centralni komitet nešto naredi, to mora biti. Danas mi moramo razmišljati u svjetlu biznisa i pored finansiranja i struktura vlasti od države do opštine moramo razmišljati i nečem što se zove javno-privatno partnerstvo i to je način na koji će se
jedna ovakva manifestacija sprovesti. Kad smo govorili o veličini manifestacije, dakle, mi moramo danas znati da je tehnološki zahtjev i Evropskog olimpijskog komiteta su daleko iznad onih koji su bili 84. godine. Za organizacioni zahtjevi su najmanje na tom nivou, a pripremljenost sportista koji će doći u Sarajevo su u nekim sportovima možda i veći nego oni koji su bili 84. godine. Da, šta je sa našim BiH sportistima? E, to je osnovna stvar. Svrha ovoga svega, nema smisla organizati jedan ovakav manifestaciju olimpijskog karaktera ako nećete imati svoje takmičare koje ćete izvezati. A gdje će se takmičiti kada su svi olimpijski tereni devastirani? Ne uništeni, nego devastirani. Evo ovako, dakle, prva stvar koju želimo da kažemo, sav ovaj uvod ove godine, dakle, od Ice Festa, preko jednog vrhunskog međunarodnog takmičenja umjetničkom klizanju, koje, nažalost, medijski nije bilo dovoljno popraćeno, koje je na nivou trija, znači ispred njega su samo Grand Prix takmičenja, Evropska i svjetska prvenstva za kategorije koje se takmiče. Preko ove utakmice reprezentacije Bosne i Hercegovine i Turske u hokeju, preko revije na ledu, preko onih takmičenja koja su FIS takmičenja na Jahorni i na Bjelašnici. Dakle, to su pokazatelji da mi imamo znanje u našim savezima da jednu ovakvu manifestaciju organizujemo. Moramo krenuti u renoviranje i izgradnje infrastrukture. Prva i osnovna znači, stvar je ledena dvorana. Znači, 2014. do 2017. to su tri godine. Evo, vrlo jednostavno. Ne trebamo imati megalomanske ciljeve. Gradu Sarajevu i gradu istočnom Sarajevu. Znači, regiji ovo je treba jedna trenažna dvorana, ledena dvorana, čija cijena ne prevazilazi nekih 2-2,5 miliona eura. Ona se može napraviti. To nije objekat koji će služiti samo za trening sportista, to je objekat koji može donositi novac. Svi ljetni kampovi donose novac svim ovakvim dvoranama u zimskim centrima i one se izdržavaju na osnovu ljetnih kampova. Druga stvar je, nije samo zimski turizam, ona razvojna šansa ove regije. Mi imamo isto tako značajne potencijale u ljetnjem turizmu, u biciklizmu, u paraglidingu i raznim, u sportskom turizmu. Dakle, razvojna šansa ove regije je turizam, zdravstveni turizam, sportski turizam. I odatle se mogu crpiti sredstva, ne dobro, samo... To sve znamo, ali situacija na terenu je nekako totalno drugačija. Evo, sad ćemo da vidimo šta su snimili kolege iz Slobodne Evrope, šta drugi emituju. Vidjet ćemo olimpijske terene gdje su se slavile pobjede, gdje se družilo. I danas je to totalno drugačije. Naslovi poput Beznađa i Tuga, 30 godina nakon olimpijade. To su naslovi koji se ovih dana emituju u različitim medijima. Ono što je pohvalno jeste dolazak Torvili Din, koji će izvesti famozni bolero ponovo u Sarajevskoj Zetri i time nas posjetiti na olimpijadu u Sarajevu. A i vi, ako želite da budete dio te manifestacije, mi smo obezbijedili karte za vas. Halo, dobroveče. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Murat Agić Bećir iz Sarajeva. Dobro. Ja sam bio na radnik kandidativnog komiteta 77. godine i želio bih da pozdravim sve učesnike, a posebno profesora Ljubišu Zečevića koji mi je bio šef tada kad se radila ta kandidatura. Je li bio dobar šef? Nema boljeg, nije bilo boljeg šefa od njega i njemu treba kapu skinuti za sve ono što je uradio. On je to napravio za grad Sarajevo. Nije niko drugi nego on jedini koji je 30. decembra, ja mislim sa svojim autom, otišao u Lozanu da odnese kandidaturu koja je oštampana na engleskom i francuskom jeziku. Toga se dobro sjećam iz štamparije Energoinvesta, otišao je za Lozanu da odnese kandidaturu. A ja imam jedan samo prijedlog da zamolim ako može. Ja od ta zgrada koja je bila gdje se radila kandidatura u Kranjčevićevoj ulici, sadašnji dom pisaca, mogla bi se staviti kakva ploča da je odatle počela Sarajevska olimpijada. Na zgradi doma pisaca da se postavi ploča da je 76. i 77. koje, jer ja sam počeo rad 77. tu na kandidaturi sa profesorom Zečevićem i još dvoje naših saradnika, njegovi zapravo saradnika, su radili i da se stavi ploča da je odatle, to je moja želja, da je odatle počela Sarajevska olimpijada. Dobro, hoćete biti u Zetri 13.
nikome nije nikad nije zvao. I ja sam radio na olimpijadi i poslije kandidature i primljen sam na olimpijadi. Dobro, ja vas pitam, pustite sada, niko vas nije zvao. Ja vas pitam, hoćete da vi idete u Zetru 13. Pa ja svaki dan idem u Zetru. I kako da ne bi otišao 13. kad sam najbolje godine života svoga proveo na toj olimpijadi. I tako. Jel znate ko su Torvil i Din? Znate, jel tako? Molim? Znate li ko su Torvil i Din? Oni klizači koji su izveli Bolero. A, znam, dobitnici zlatne medalje. Znam. Dolaze ponovo u Sarajevo nakon 30 godina, 13. februara, prave veliki spektakl. Ali vi meni odgovorite na pitanje da li znate ko je dizajnirao Vučka? Dizajnirao je onaj Slovenac, ja mu ne znam dobro ime, ali je dizajnirao Slovenac. Joža Trobec. E, jest. Eto, dvije karte za vas, reklama. Kako sam ja nekad od ozgo letio, ko ona ptica. Tamo. Ne vidim dobro. Pa je li Jelorina još onako velika? Aj, kolika je. Gdje je onaj Vajta sad? Jelorina planina, haj si vjesoko. Preletjeti ne može. Zar nima nikog na mojoj poziciji? Nema, moj Vučko. Nema. Jimmy.
ručko dlaku mijenja, ali čud nikad. E, tako. Gospodine Zečeviću, kako vratiti taj olimpijski duh, vjeru u olimpijadu? Evo, čuli smo, različite su razmišljanja. Neki vjeruju u olimpijadu, 2017. olimpijadu za mlade. Kako vratiti olimpijski duh? Kad smo drugi put kandidirali 2000. godine, aha, onda je bila jedna anketa. Aha. Ja sam na radiju govorio i javlja se jedna žena, kaže, molim vas, hoće li biti onako lijepo i da smo svi zajedno kao što je bilo za vrijeme olimpijade. Molim vas, taj duh nije iščezno. Nije iščezno. Ja sam posmatrao danas na, kad je knjiga promovisana, ova knjiga kolege, kako ljudi reagiraju. Evo da vidimo kako su reagovali uopšte na tu priču, Harise. To je nevjerovatan način reagiranja i vidi se da duh olimpijski nije iščezao. Uh-huh. Pitajte ljude na kraju. Evo da pitamo Harise, on je autor. Vidite, kod nas nije taj duh iščezao, ali ja stvarno moram apostrofirati ovdje za šansu za Bosnu i Hercegovinu. I po istraživanjima u Evropskoj uniji na sam pomen Bosne i Hercegovine i Sarajeva prva slika je rat i stradanje. I samim tim danas što se dešava u državi, evo već ste najavili kako to svjetski mediji prenose. Znači nešto što se loše dešava, odmah prenose svi i samim tim 2017. to je šansa za privredu. To je jedan privredni sajam. Mi moramo promijeniti sliku u Bosni i Hercegovini i poslati poruku da mi ovdje gajimo nešto sasvim drugo, duh olimpizma i jednostavno investitori će doći tek tada. Ovim slikama danas koje se dešavaju, koje se dešavale prije 20 godina, niti će biti investicija, niti će biti boljeg života. Samim tim organizovanjem ove olimpijade 2017. godine, novim informacionim tehnologijama, imamo 500, preko 500 miliona ljudi u Europi, Evropskoj uniji, koji će promijeniti, mi moramo promijeniti sliku u Sarajevu. Ali mi konstantno šaljimo lošu sliku. Počeli smo se svađati ko će nositi zastavu Bosne i Hercegovine u Sočiju, jel tako? Je to dobra ili loša slika za sportiste? To može biti loša slika, ali zašto stalno spominjem to? Zašto ne spomenuti sliku da je grad Sarajevo oborio rekord posjećenosti EBL lige sa 14.000 gledalaca za dva dana? To treba da kažemo, to je olimpijski duh. Uh-huh. Znate? To će se ponoviti najvjerovatnije sad u sud prekostra na utakmici bosansko-hercegovačke reprezentacije. Uh-huh. To će se ponoviti na reviji na letu. Dakle, svrsishodno je mlade ljude omogućili im da se bave sportom. Ali evo imamo Jasmina koji je želio da se bavi sportom i evo, prekinuo je i evo, kaže i sam, dobro je da sam prekinuo jer tu nema hljeba, jel tako? Da vam kažem... Da li on, mislite, usamljen u toj cijeloj priči? Pa Jasmin nije naravno usamljen, ali morate imati dvije kategorije bavljenja sportom. Bavljenje sportom, to je najbolja prevencija maloljetničke delikvencije. To se svi slažemo. Moje djeca se bave sportom. Jedan je rukometaš i fizičar. Druga djevojčica je odbojkašica. Bila je plivačica. Ali se stalno bavi sportom. Ima gdje da se bavi sportom. Naravno, najveća nevolja u svemu tome je to što sad kada uđete u jedan sportski klub morate platiti članarinu. Svi nemaju novca na to. Na to moramo raditi. Naravno, moramo raditi na tome da stvaramo mlade generacije sportista koji će biti ambasadori. Dobro, šta Jasmine država radi? Rekao si da se družiš sa sportistima koji imaju dobre rezultate. Šta im država omogućava, šta im nudi i da li oni imaju vjeru da ostanu ovdje kao sportisti? Nemaju i, nažalost, evo svjedok sam i još par slučajeva koji se desili da je isto jedan kolega iz plivanja morao napustiti Bosnu i Hercegovini i otići studirati i trenirati vani. I evo, na svu sreću radio je dobar potez i sad je nosioc velikog broja državnih rekorda. Uh-huh. Isti takav ili sličan odnosno primjer opet dolazi iz Ence gdje je mladi bacač kugle bio primoran da ode van Bosne i Hercegovine da se tamo školuje i da tamo trenira. Ali ja želim sad da nekako ukažem na još jedan segment, odnosno nisu samo krivi političari. Naravno, jesu oni najveći krivci, uh-huh, ali smo krivi i mi. Recimo, evo sad kad postavili publici pitanje da li znaju ime neke starlete, hajmo reći, evo Ave Karabatić, siguran sam da bi znali svi. Uh-huh. Ali recimo kad bi postavili evo pitanje... Evo i Vučko zna.
Ali kad bi postavili pitanje ko su naši olimpijci ove godine u Sočiju i ko nosi našu zastavu, mislim da bi taj broj bio daleko, daleko manji. Ajde ih malo obrazujemo. Evo priloga o našim olimpijcima koji će nas predstavljati u Sočiju. Koleginica Marina Rojić. U povodu obilježavanja 30-godišnjice od olimpijskih igara u Sarajevu, javnog ispraćaja BH olimpijskog tima na olimpijske igre u Soči, te početka trogodišnjih priprema za EOF 2017, Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine u okviru projekta Olimpijska porodica Slavimo olimpizam organizovao je manifestaciju Olimpijski sportski vikend koji je počeo danas i trajaće do 2. februara na Bjelašnici, Jahorini i Olimpijskoj dvorani Zetra. Mi smo pokušali kroz Olimpijski sportski vikend da građane i građanke Sarajeva i regiona podsjetimo na dvije olimpijske ljepotice i na našu Zetru. U tom smislu danas na Bjelašnici početak Olimpijskog sportskog vikenda. Pet bosansko-hercegovačkih olimpijaca na olimpijskim igrama u Sočiju imaju težak zadatak, ali i veliku odgovornost. Meni to predstavlja čast. Ponosna sam što sam uspjela da ponovo ispunim norme i da predstavljam svoju državu na olimpijskim igrama u Sočiju. Po moje očekivanje, ja sam iskreno svoje očekivanje već ispunila olimpijska norma i sam odlazak na olimpijadu je veliki uspjeh za mene. Na olimpijadu se potrudim da napravim što bolji rezultat i mislim da će biti bolje. Sa takmičenja na svjetskom prvenstvu prije ovih godina sam imao neke rezultate i onaj, nadam se da će biti dobro i da ćemo doći napraviti najbolje rezultate i iako nismo imali veliku podršku države, nadam se da će biti, ali onaj, idemo pozitivni i daću sve od sebe. Spreman sam za sve nastupe koji me očekuju na olimpijadi u Sočiju. Sad, kakav će biti rezultat, ja iskreno nadam se, gledajući na moju dosadašnju formu koja je uspjela, da ću moći da ostvarim bolji rezultat nego na prethodnim igrama u Vancouveru. Čast da po drugi put na olimpijskim igrama nosi državnu zastavu pripala je najboljoj bosansko-hercegovačkoj skijašici Žani Novaković. Ja se jako lijepo osjećam zato što sam ponovo izabrana da nosim državnu zastavu. To je jako lijepo osjećaj i sigurno velika čast predvodiću tim i imati ponovo priliku da osjetim te dio atmosfere jer sam već nosila zastavu u Vancouveru. Svim našim olimpijcima želimo mnogo sreće na predstojićim olimpijskim igrama u ruskom Sočiju. Vučko je zabrinut. Eto, Vučko, ja znam da ti nećeš mnogo govoriti, ali ćeš čuti šta se dešava nakon 30 godina. Nevena iz Prijedora, dobroveče. Nije Nevena, nego Neven. Nevena iz Inte. Recite, vaš stav. Da li očekujemo? Želim prvo da vas pozdravim i da vas pohvalim za temu. Hvala. Čekao sam 5-6 minuta, bio sam strpljiv, pa mislim da ćete vi biti strpljivi da me slušate šta želim da kažem. Izvolite. Želim da pozdravim vaše goste. Tema je dobra. Valja, treba da se njeguje taj olimpijski duh, ali ovo mi liči na jednu bajku koja se treba pričati djeci. Znači, nećemo živjeti u bajci. Bosna i Hercegovina nikad neće moći organizovati olimpijadu za seniore. To da ne gajimo iluzije. Gospodo, olimpijske igre organizuju države koje su u pravom smislu države. Pogledajte spisak država koje su organizovali olimpijade, što ljetne, što zimske, pa ćete vidjeti kakve su to moćne države. 84. godine je olimpijadu organizovala jedna moćna država, jedna Jugoslavija, koju su, nažalost, narodi koji su živjeli u toj državi odlučili jednog dana da više neće da živjeti u toj državi i ta se država raspala na male državce koje danas nisu sposobne, neće ikad biti sposobne da to organizuju. Pogledajte šta je Rusija uložila. 50 milijardi dolara je uložila u olimpijadu zimsku. Pa mi ne možemo skupiti milijardu. Kakvi mi 50 milijardi? Da, a jeste vi pesimistični kada je riječ o ovim olimpijskim igrama za 2017. godinu? To okej. Okay. Molim? To okej. Okay. I gospođa naša olimpijka je u pravu. To nisam pesimističan, mislim da će to nešto da bude. Aha. Ali seniorske olimpijske igre se ne mogu porediti sa tim. Pa ljudi, gospodo, jedno evropsko prvenstvo u odbojici danas organizuju dvije države.
zato što ne mogu da skupe dovoljno financija da organizuju same. A olimpijadu, gdje treba da izgradi se borilišta i borilišta, da organizuje jedno Bosna i Hercegovina, to je apsolutno nemoguće i od toga nema ništa. Dobro. I naša država treba samo da se skupi i da skupi snage, da prehrani ove ljude, ovu djecu i ove beskućnike, a ne da mašta o nekim olimpijskim igrama. Mi imamo 5 takmičara i šaljemo ih na olimpijadu, a nek organizuju ljudi koji šalju po 200 takmičara na olimpijadu. Hvala. Dobro, da li su ovo predrasude? Ja ne znam, to sam spominjao, ja ne znam, ne mogu da razumijem da toliki pesimizam vlada u ovoj državi. Stvarno mi nije jasno. Ja znam, mi smo 2010. odnosno 2009. kada je Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine predao kandidaturu u ime dva grada za 2015. godinu, za 2015. godine, ljudi su nam se smijali. Ljudi su, kad prođete ulicom, ljudi se smiju i kažu šta vi to radite, tamo pravite neke gluposti, kakvi mi olimpizam i mi olimpijada i to što se desilo prije tad nekih, je možda bilo 25 godina, to se nikad nikom više u životu desiti neće i mi treba sad posle toga niko da ne živi, niti niko da se bavi sportom, niti bilo šta da se organizuje u Bosni i Hercegovini. I naravno ta kandidatura, tu smo i naivno mislili da smo mi bitni Evropi i svijetu i da mi kad zajednički uđemo u jedan projekat da će to biti tako, naravno to baš i nije. Daleko bitniji novac, daleko bitniji interes, daleko bitniji su neki drugi odnosi i u Europskom i u Međunarodnom olimpijskom komitetu. I nakon tih izgubljenih igara za jedan glas od Austrije i Lihtenštajna, Austrija je za nas, to svi znamo, sila u zimskim sportovima i mi smo izgubili te igre i nakon toga smo opet nam se ljudi smijali. I gradonačelnici, sadašnji gospodin Behmen i Vinko Radovanović opet smogli snage zajedno sa Olimpijskim komitetom. Behmen više nije gradonačelnik Sarajeva. Pa tadašnji gradonačelnik. Tadašnji, da. Nije ni Vinko. Da. Smogli snage i ljudi su podnijeli još jednu kandidaturu i onda smo, evo, na sreću dobili te igre. Tako da je to prilika, odnosno šansa. Dobro, onda čemu ovaj pesimizam u javnosti, Harise? Čemu onda ovaj pesimizam? Kako ga, kako pomoći da shvate da je to nešto dobro, javnost? Vi ste najzaslužniji sad za to. Mediji su najzaslužniji. Mediji moraju promijeniti sliku, percepciju o svemu tome koliki je značaj EOF-a 2017. godine. Da je to šansa za mlade, za privredu, za zapošljavanje, za promjenu slike o državi, o društvu u Bosni i Hercegovini i stvaranjem. Za organizovani sportom mi stvaramo organizovanu državu. Neđaži su baš mediji najkrivlji. Aleksandre, ja vam moram reći i dobro je što je to ovom prilikom prošlo. Gledao sam vašu prošlu emisiju. Hvala vam. I ja sam radio. Vi niste gledao sam ja i želim da vam stvarno čestitam. I drago mi je bilo, ne zato što je moj stranački kolega briljirao u toj emisiji, nego zato što sam u zadnjih nekoliko godina prvi put vidio jednu, da tako kažem, pozitivnu emisiju o pozitivnim dešavanju u Bosni i Hercegovini. To je bilo preuzmanje kontrole ovoga našeg neba. I svi su sagovornici, da tako kažem, takmičili se ko će bolje i ljepše i na neki način razumljivim jezikom dočarati našim gledaocima šta su oni uradili i šta su oni u stvari to pozitivno uradili. I mislim da i mediji, zašto vama to čestitam, vi mediji trebate da u svim prilikama pokušate da promijenite filozofiju i kod naših političara i kod naših građana, da krenemo u jednom pozitivnom smjeru tog razmišljanja i vizije Bosne i Hercegovine, na kraju krajeva i takmičenja i EOF-a i nekad, ako Bog da, te olimpijade. I ovi političari koji dolaze u ove razne emisije, oni trebaju da se takmiče ko će bolje i ko će prezentovati šta je uradio i na koji način je uradio dobro za ovu Bosnu i Hercegovinu, a ne ko će koga i na koji način više uvrijediti i kako će se svađati, ne znam, sat ili dva u nekim dijaloškim emisijama. Dobro, ali tu narod voli da gleda. Malo je javnost licemjerna. Evo, pomenuli ste tu emisiju. Ja ću reći da je ona jeste bila dobra, vrlo informativna, vrlo kvalitetna, nešto je tim radio foruma, ali bila izuzetno slabo gledana. Pa slušajte, ako neko hoće da bude pesimista, onda nek odmah ode sa prozore, nek se odmah skoči. Ja mislim da ova Bosna i Hercegovina ima potencijala ovim mladim ljudima i ne treba gledati sve crno. Nažalost, kod nas se putem medija plasiraju samo loše i ružne slike. Ova zemlja je izuzetno pozitivna
pogotovo ljudi koji su, nažalost, situacija je takva kakva je, ali mislim da treba ići u pozitivnom smjeru, a jedni, odnosno, kod nas najviše bombarduje sa tim informacijama su mediji. Uh-huh. Nažalost, oni su, većina njih je u interesima nekih ili politika ili tih stranaka i, nažalost, nama plasiraju te informacije koje oni žele, a ne koji građani žele i hoće da vide. Šta kaže publika, izvolite. Dobro večer svima. Ja sam Aleksandar Jevtić, student sam 4. godine na Fakultetu fizičkog vaspitanja i sporta. Uh-huh. Imao je pitanje za gospođu Bibiju. Uh-huh. Poznato je da ste ostvarili vrhunske rezultate. Današnji sportisti, po mom nekom mišljenju, prvo kreću od toga, nemamo dobre uslove, nismo dobro plaćeni itd. itd. Pitao bih vas konkretno da uporedite tadašnje vrijeme, vaše pripreme, vaše uslove sa sadašnjim vremenom. Kao što sam rekao, na Palama sam i vrlo često idem na Jahorinu. Jahorina je jako sređena sada planina. Imaju sve uslove za mnoge sportove, a kad pogledamo snimke iz te 84. mnogo je izgledalo, da kažem, siromašnije. Hvala. Pa što se tiče samih uslova, uslovi nisu bili ništa specifični. Međutim, imali smo daleko veći jelan, daleko veću volju. Imali smo nešto što se zove vizija budućnosti. Međutim, ova današnja omladina jednostavno, ja ne znam šta uopšte razmišljaju. Da li uopšte razmišljaju da je budućnost stvari njihova, to je nešto što njima pripada. Jer oni trebaju da kažu mi treba da se bavimo sportom. A ovo društvo da treba da kaže to je naša omladina koju mi trebamo podržati i koju mi trebamo gurati da se bavi sportom. Opet imamo onu situaciju kad političari kažu sport nije više ono što je bio. Da, ali imamo i situaciju. Damir Džumhur je prošli put sjedio ovdje, teniser, koji je definitivno branio boje Bosne i Hercegovine u Australiji. I kada se vrati u Bosnu i Hercegovinu, koji je postigao odlične rezultate u Australiji, nikomu nije pružio ruku od političara. Ali sam mu ja prva pružila ruku. A dobro, to svaka čast. Aplauz za to, ali... Ali šta to govori o vrhunskim sportistima? Da li trebaju ostati onda ovdje? Pa, znate šta, sportisti treba pružiti uslove, bez obzira na kojem nivou kreći. Znači, ako mu date da kreći od početka, treba mu dati uslove početnički. Ako već ide na neku stepenicu gore, treba mu dati bolje uslove. Vrhunski sportist treba dati uslove koje zaslužuje vrhunski sportista. Uh-huh. Međutim, vrhunski sportisti danas odlaze iz Bosne i Hercegovine, što je najžalostnije što se može desiti za našu Bosnu i Hercegovinu. Kako da ih zaustavimo da ne odlaze? Kako? Nikad. Ne može, teško zaustaviti. Mislim da treba promijeniti znači, trenutni pristup sportu, jer mislim da ih najviše razočara bar ja, ono što ja mogu reći od svojih saznanja, ajmo reći, najviše ih demotiviše kad vide ljude koji su bili na olimpijadi, ljudi koji imaju provjereno dobre rezultate, da i dalje i dan danas mole za pomoć, vuku za rukav, traže sponzore i svaka sljedeća olimpijada, iako imaju normu, iako imaju dobre rezultate, je upitna za njih. I to je taj problem. I dok se to ne riješi, mislim da nećemo uspjeti zadržati sportiste kojih imamo zaista mnogo. Uh-huh. I mislim da uz malo truda i malo rada možemo zaista postati jedna od važnijih nacija što se tiče sporta. Uh-huh. I na taj način promovisati našu zemlju i uradi sebi dobro. Evo, u London ideš opet da predstavljaš Bosnu i Hercegovinu. Ovaj put kao reditelj filma. O čemu se radi? Ovako, to je takmičenje znači jednog brenda koje je u stvari svjetsko takmičenje. Slobodno reci koji brend ste. Jameson Whisky, Jameson Empire Awards. I eto, ja sam pobjedio u ovom takmičenju, prosto napravio jedno takmičenje u Bosni i Hercegovini, gdje je od 13 filmova izabran moj film, da predstavlja Bosnu i Hercegovinu u Londonu. Eto, uzet ću za primjer i taj film. Taj film smo snimili praktično bez novca, jer nemate se kome obratiti da vam da novac. Prvi film isto koji sam snimio sam bez novca i sniman je mobilnim aparatom. Opet baš zbog tog problema, jer nemate se kome obratiti za novac, za bilo kakvu pomoć. Jer kad ne može jedna veća producentska kuća u Bosni i Hercegovini dobiti pare iz budžeta, šta mogu ja da očekujem, jedan obični student.
I to je taj problem i mislim da to demotiviše mlade ljude, nebitno da li se radi o sportu, o umjetnosti ili o nečemu trećem, to demotiviše mlade ljude odmah na početku i nisu spremni da se hvataju u koštac s nečim tako velikim i jednostavno bolje odustati na početku, ne trošiti sebe i svoju energiju na to sve. Ajde, pogledamo film, još jedan blok reklama, nemamo više vremena. Ono čime ćeš predstavljati boje Bosne i Hercegovine 28. marta u Velikoj Britaniji, tačnije u Londonu. Every great magician trick consists of three acts. The first act is called The Pledge. The magician shows you something ordinary, but of course, it probably isn't. The second act is called The Turn. The magician makes his ordinary something to something extraordinary. Now you are looking for the secret, but you won't find it. That's why there is a third act called The Prestige. Hoćeš mi konačno reći kako radiš taj trik? Koliko jako želiš da saznaš? Ako treba umrijet ću da saznam. Prošao si pola svijeta, potrošio si brdo para, a nisi saznao ništa. Pravi mađončar nikad ne otkriva svoj trik. Imaš brata? A sad umri. Bolero u Sarajevu. Torvili Din, olimpijski pobjednici iz 84. godine u klizačkom spektaklu 30. 13. februar, olimpijska dvorana Zetra u 19 sati i 30 minuta. Proslavimo zajedno 30 godina Sarajevske olimpijade. Manifestacija pod pokroviteljstvom gradonačelnika grada Sarajeva. I eto tako, neki kažu da ima olimpijskog duha, neki kažu da nemaju. Hvala BH Telekomu što je i večeras sa nama. Hvala i AT Store-u, zvanični distributer Apple proizvoda za Bosnu i Hercegovinu, Alta Shopping Center. Pronađite nešto za sebe u svijetu Apple-a. Momak koji nam se javio je dobio poklon, ostavi nam svoje podatke. Nešto ćeš dobiti iz AT Store-a kao naših prijatelja emisije. Ako putujete, onda putujte sa kompanijom Centrotrans Eurolines. A ako želite neke dobre naočare ili dobar okvir za vaše naočare za dioptrijom, onda potražite to u optici Maunagić Sarajevo. Evo, pitaju gledalci, prvo neka prisutni gledalci objasne šta je to EOF i koliko je protiv kandidata imalo Sarajevo za domaćinstvo 2017. godine. Domaćin ljetnih igara mladih naredne godine je Tbilisi, koji nikada neće biti domaćin olimpijade. Gospodine Golijanin. Za ovu protivkandidaturu, odnosno za kandidaturu za 2017. godinu, protivkandidat je bila Turska. Turska? Turska, da. I oni jesu sad on nama tu ustupili? Ne, ne, oni su povukli kandidaturu jer je to bio jedan, ustvo rečeno, dogovor za takav jedan događaj. Mislim, kakav dogovor? Politički, ja, sportski? Ne, vidite, znači dobijanje, ja sam to malo pristakao, i dobijanje igara nije baš tako, ne ide baš tako, i to ljudi sigurno koji su za 84. godinu vodili kandidaturu znaju. Mi mislimo da je to vrlo jednostavno i da mi sad ako ispunjavamo sportske uslove da mi možemo dobiti igre. To nije tako. I ovaj gledalac vaš koji se malo prije javio, čini se iz Prijedora, on je potpuno u pravu da postoji niz nekih preduslova koje zemlja mora ostvariti i grad domaćin da bi dobio te igre. Tako da u tom jednom procesu dobijanja igara je, znači prve igre smo dobili, odnosno prvu kandidaturu smo izgubili, pardon, i drugu kandidaturu smo dobili. Dobro, ovo je definitivno Hariste prilika. To nije sporno tako, uopšte. Tako, ja uopšte nema smisla da pričamo kako smo mi to dobili. Bitno je da smo mi to dobili, da moramo iskoristiti šansu, da gledamo naprijed. Evo imate Vučka brand, trebali ste imati pahuljicu, ovo imamo evo na monitorima. Evo je, zar je ne vidite? Aha, tu je, nisam je vidio, tu vidim na monitorima. Aha. I to su brendovi. Mi moramo razmišljati organizacioni odbor da već mladi ljudi koji su ovdje u čitavoj zemlji da pravimo novi brend, da pravimo novu maskotu. Vidite šta znači brendiranje, mi 30 godina sada pričamo o tome, idemo naprijed i dajte da razmišljamo u tom pravcu. Sad kako smo dobili to, apsolutno nevažno u ovom momentu. Važno je da mi olimpijadu imamo 2017. da je to prilika za mlade ljude, za Bosnu i Hercegovinu, Sarajevo, našu infrastrukturu i u svakom sociološkom, kulturnom, ekonomskom smislu, turizmu, i da promijenimo sliku o državi i gradu. Jasmine, mladi sportisti, kažeš da imaš
nešto što je... Bi moglo pomoći. Moglo pomoći mladim sportistima. Grupa entuzijasta iz Sarajeva je pokrenula to neko udruženje, ajmo ga nazvati tako, i moguće pronaći njih na Facebooku pod nazivom Pomozimo olimpizam 2014. Ali imaju cilj da djeluju i nakon ovih olimpijskih igara. I njihov cilj je da okupe sponzore, sve koji imaju te interese da pomažu sportiste, da okupe sve sponzore na jedno mjesto i da preko njih ide pomaganje i finansiranje tih sportista. Nažalost, ovo je trenutno jedini način da se ti sportisti pomognu i sigurno ćemo uštediti dosta njihovog vremena tako što ćemo mi sakupiti, odnosno ti entuzijasti, i nadam se da ću ja biti eto, njihov član uskoro, da ćemo okupiti te sponzore na jedno mjesto i da oni neće morati, znači, trošiti svoje dragocjeno vrijeme na traženje sponzora, nego da se oni posveti treniranju. Uglavnom sve se vrti oko sponzora kada je sport u pitanju, jel? Upravo tako, jer trenutno... Evo, dakle, to je tipičan primjer gdje mi nalazimo na probleme. EOF je nešto čega je domaćin grad Sarajevo i grad Istočno Sarajevo. EOF ima svoje organizacione strukture, sad ima i društvo sa ograničenom odgovornošću koje će biti je odgovorno za tehničku organizaciju EOF-a. I stvari se moraju konačno centralizirati. Mora se znati ko kosi i ko vodu nosi. Mi i dan danas imamo situacije da koje kakve, od nevladnih organizacija do nekih ovih marketinških kuća sebe nalaze tu da, da oni traže sponzore da se mladi sportisti spremaju. Dakle, to mora biti vrlo organizovano, centralizovano i upravljano. Dobro, koliko ima olimpijaca poput evo ovih ovdje u studiju našem u organizacionom odboru ove priče? Organizacija odbor je političko tijelo. Nažalost, zbog strukture naše države ona je moralo biti tako, ali ne da bi se ispunili zahtjevi političarima, nego da bi institucije sistema mogli rješavati problem. Od toga kako će jedan maloljetnik unijeti bojevu pušku za bijatlon, do toga kako ćete obezbijeti prohodnost cesti da bi na vrijeme takmičari došli, kako ćete organizovati bezbjednost od granica pa do mjesta takmičanja, i hiljadu drugih organizacijalnih problema. Isto tako postoje tačno definisani marketinška pravila iz ugovora koje je potpisali gradovi Sarajevo i Istočno Sarajevo o tome ko i kako se može sponzorirati. Pa imaju sponzori koji su sponzori Međunarodnog olimpijskog komiteta, Evropskog, nacionalnih olimpijskih komiteta i onda dođete tek mogućnost sponzorisanja na ime EOF-a za vaše takmičenje. Dakle, stvari moraju biti centralizovane, konačno mora biti jedna jedinstvena tačka iz kojih se stvari razgranjavaju, a ne da se hiljadu nekih stvari pojavljuje koje će se javljati da organizuju nešto u pomoć EOF-u. EOF ima svoju organizacionu strukturu, ona je počela da funkcioniše i ona će to vrlo kvalitetno iznijeti, najmanje na nivou 84. godine. Recite. Znači, konkretno u organizacijom odboru ima i 4 čovjeka koja su učestvovala i koji su bili, čini mi se, i najodgovorniji ljudi u organizaciji olimpijskih igara 84. godine. A ko su oni? Sekretar tadašnjih igara i čovjek koji je zadužen, jedan od ljudi koji je zadužen za sport i još ima dvojica ljudi koji su bili za određene segmente u okviru organizacije. Njihovo ime i prezime? Gospodin Karabegović, da, je sekretar. Dragan Bozija, da. Nisam siguran. Mislim da ne recitiram imenima, nisam siguran. Dobro, da li tu treba da bude neko od olimpijaca, gospodine Zečević? Apsolutno. Pa gdje su? Pa pazite, taj svijet, sportski svijet i olimpijci, oni prvo dobro poznaju organizaciju jer su sami kroz nju prošli kao njihovi element, učesnici u organizaciji. Kasnije veliki broj je bio organizator. Oni vas pitajte, on je isto tako bio i organizator, kasnije će biti načelnik opštine i sportu je dao puno koliko je mogao. Nažalost, sport Bosne i Hercegovine nema stabilne izvore finansiranja. I tu je tajna. I tu je tačka. Ja neću da kompariram to šta je bilo za vrijeme tamnog vilajeta i komunizma, ali je imao samoupravnu interesnu zajednicu u kojoj smo mi svi, svaki građani davao pare i sport je imao novac. Danas ista ta mogućnost postoji, ali u fiskalnom sistemu, u poreskom sistemu nema te odrednice. Da svaki građanin mora platiti, na primjer, 2%. Švajcarska tako radi. A u šta će on upotrebiti, to je njegova stvar i daje mu se izbor. Socijalna,
sportska, vjerska, jedna od vjerske organizacije i tako da. Mi tog sistema nemamo. I dok je to tako, vi ćete pričati o sponzorima, sponzora nema i ljudi grcaju bez para. I to je problem broj jedan. Sad da se nadovežem na ovo što sam rekao, sponzora ipak ima, zainteresovani dobri ljudi ipak ima. Ovom portalu, odnosno ovoj grupi ljudi su se već pridružila tri veoma jaka sponzora, tri veoma jaka brenda i nadam se da će nastaviti i dalje da se ljudi pridružuju jer zaista dobri ljudi ima. To sam ja vidio nakon što sam snimio taj prvi film. Dosta mi se ljudi javilo koji su spremni pomoći. I čak su mi se javili ljudi koji su radili jedan projekat u Kaknju gdje je mladi sportista, bavi se borilačkim vještinama, imao normu, imao dobre rezultate, ali nije imao novac da ode na međunarodno takmičenje i gdje su oni u gradu preko jednog koncerta skupili dovoljno novca da ga pošalju na to takmičenje i on se vratio, mislim, čak sa medaljom. Dobro, ovo je bila jedna nostalgična emisija. Idući put 400. izdanje foruma, Vijeće Evrope pita zašto obrezivanje djeteta nije pravo roditelja. O ovoj temi idući put, mnogo dinamičnija tema, Vijeće Evrope zašto obrezivanje djeteta nije pravo roditelja, jer Vijeće Evrope, jedan od parlamentarnih odbora, pokrenuo je javnu raspravu da obrezivanje djece nije pravo roditelja. Šta vi mislite o tome? Nostalgija, kako da vratimo olimpijski duh, svako od nas će razmišljati nakon ove emisije. A evo što kažu građani Sarajeva. Pa prije 30 godina je Sarajevo disalo za olimpijadu. Svaki stanovnik toga grada stvarno je živio, bilo da je bio volonter, bilo da je bio član nekog dijela, organizacije. Mislim da su svi dali apsolutno sebe da Sarajevo uspije i ono je stvarno uspjelo u organizaciji te olimpijade, jedna od najhumanijih olimpijada koju sam ja čula i doživjela. Ja mislim da je tada ono što se zove ljepota duše, ljepota grada, ljepota osmijeha, ljepota svega onoga koga smo sreli tada, to je bilo nešto što se zaista jednom u životu može dogoditi, a nekome i nikada. Ono vrijeme zlatno, olimpijada, radost sportista koji su nam obraz osvetali. Što me ne bi vezalo? Nikad mi ljepše nije bilo. I imao sam neku tada želju, volju. Isto kada je to moje bilo, kada je to moja kuća. Ne sam ja, nego svi moji drugovi, moji prijatelji, familija moja. Ali ono što je bilo fascinirajuće, ulice su bile čiste kao ono, svaka kuća. Nigdje bilo nije papirića. I sjećam se da nije bilo snijega baš do tog dana kad je trebalo početi, onda je snijeg pao. Mislim da je to nešto predivno što se dogodilo i da to treba da se slavi, da to ne treba da se zaboravi tek tako, jer mnogi drugi gradovi bi bili ponosni da imaju to što Sarajevo. Pa ono čega se ja sjećam, to je stvarno putem medija i onoga što su mi pričali roditelji. Ja pamtim Bučka isto tako preko televizije i to je ona, taj dio emocije mene poveo da stanem na skije. Pa sve je moguće kad ljudi hoće, kada se slože, dogovore, jer i Olimpijada 84. je to pokazala, da kada ljudi hoće da to sve može. E, sigurno. Kako da ne, brate, ja šta, kako da ne, ja sam je doživjela, onako možda ne može biti. Jer ono je nešto stvarno divno. Moguće, sve je moguće kad se hoće. I to uskoro, ako budemo pametni, ako ne budemo, šta ćemo. Mnoge stvari smo zbog pameti izgubili, pa možemo i to, ali ja vjerujem. Nek bude i bar još jedna. Pa evo, domaćin smo olimpijade za mlade EOFA, što je stvarno jedan veliki korak ka tome da opet dobijemo, ja se nadam, ovu pravu olimpijadu. To će biti jedna, onako da kažem, dobra proba, pa vidjet ćemo, ako se tu pokažemo dobri, sigurno da ćemo imati šanse da nekad u budućnosti dobijemo ponovo olimpijadu. Po
pozdrav. Vučko sve vrijeme ćuti i razmišlja kako je to bilo prije 30 godina. Do 2017. pročitajte ono što je Haris napisao, korak do olimpijade. To jeste definitivna prilika za Bosnu i Hercegovinu. Druga su vremena, drugi način razmišljanja. Vi mladi niste imali puno pitanja, vjerovatno ćete učestvovati ili ćete bar biti publika kad je riječ o ovoj olimpijadi za mlade, ali vjerujete da će jednog dana ponovo Sarajevo kao glavni grad Bosne i Hercegovine biti domaćin zimskih olimpijskih igara. Ako vjerujete, žuti karton, ako ne vjerujete, crveni. Haris, evo ipak mladi vjeruju. Playoff 2017. mora biti najbolje organizovan do sada. To je taj put. To je taj put. A mi ćemo i pozvati da budu volonteri na EOF 2017. Jel se to plaća, pitat će odmah. Dakle, molim vas, volonterski rad nije besplatan rad. Aha. To svi moraju da znati. Svaki volonter ima pravo na određenu nadoknadu. I čak se upiše u radni staž. I upiše se u radni staž i CV, što je vrlo bitna stvar. Dobro. Poništa, ja se zahvaljujem vama za ove divne goste koje ste imali večeras. Zahvaljujem se ovoj divnoj publici i nadam se da će ipak odgovorni u Sarajevu da se sjeti ipak ove Kerlavi. Hvala. A vi se sjetite ovoga, hvala. Vi mi poklanjate dvije karte. Hvala lijepo. Ako se nisu sjetili oni koji su trebali, televizija Pink BH. Hvala. Vidimo se 13. Nije ipak... Recite. Mogu, ja ću za kraj, pošto nisam imao priliku da kažem svoje mišljenje o olimpijadi. Niste kao vi svi političar, kako sam ne sađao u ovoj emisiji. Ja ću isto u ovom pozitivnom smislu reći da naravno, težimo prema olimpijadi, ali mi treba da napravimo takvu infrastrukturu na našim olimpijskim ljepoticama. I, inače, u Bosni i Hercegovini da napravimo takav ambijent da, dobro, mi težimo prema Evropskoj uniji, ali mi treba da mi napravimo i pravnu legislativu i plate i standard i sve to da napravimo, pa taman nikad, ono, da tako kažem, ne ušli u Evropsku uniju, ali da imamo taj nivo ko što oni imaju, a pro forme radi da tako kažem, ulazimo ili ne ulazimo. Tako isto i prema ovom EOF-u, odnosno EOF smo već dobili prema olimpijadi. Mi moramo, znači, napraviti to i vidjeti ovaj EOF kao šansu da na našim olimpijskim planinama napravimo jedne moderne evropske skijaške centre i da to bude ujedno i šansa za razvoj turizma, za razvoj i dalje naših gradova, da privučemo što više turista i na kraju, kada dostignemo takav nivo kao što imaju svi skijaški centri u Evropi, onda logično da će nam i da tako kažem, Međunarodni olimpijski komitet ukazati ponovo povjerenje da još jednom doživom taj zanos i ushićenje i taj olimpijski duh koji smo imali. Dobro, ajde da pitamo kraj Vučka. Vučko, da li ti vjeruješ da će biti neka nova olimpijada gdje ćeš ti ponovo zasijati? Hvala Modnoj kući Ovijeste sve za vašu porodicu sa potpisom italijanskih modnih dizajnera. Hvala svim našim prijateljima emisije. Ponovo smo zajedno za 7 dana. Pitanje emisije, zašto obrezivanje djeteta nije pravo roditelja, ono što traži Vijeće Evrope kao javnu raspravu. Hvala mladim ljudima. Mi se vidimo za 7 dana i ne zaboravite, ljudi sa jasnim ciljem uspijevaju samo zato što znaju kuda idu. Laku noć. Ovoj omladini večeras koja je ovdje prisutna, treba ipak reći ko je Kerla Bibija. Ko je taj koji je nastupao za reprezentaciju Jugoslavije i ko je taj koji još uvijek drži te državne rekorde koji još uvijek nisu obrani nakon 20 godina? Mislim da je svaki sportista u Bosni i Hercegovini već unaprijed osuđen na neuspjeh, makoliko on bio talentovan, vrijedan i uporan. Ono što nam ostaje je to da imamo tog optimizma i da vjerujemo i da želimo da će situacija u sportu se popraviti. Uspješnom organizacijom 2017. Olimpijskih igara za mlade ili festivala za mlade u organizaciji Sarajeva, Istočnog Sarajeva, samim tim otvaramo prostor za aplikaciju za jednu seniorsku, jednu
ajmo reći, tu pravu ili veliku olimpijadu. Očekujemo da će to biti isto tako vrlo značajna manifestacija koja će nas uvesti i prvo dokazati Evropi i svijetu da mi možemo to da organizujemo. I s druge strane, što nema veliki problem, mi mislimo uglavnom da mi možemo više nego što stvarno možemo. Svrha ovoga svega nema smisla organizati jedan ovakav manifestaciju olimpijskog karaktera ako nećete imati svoje takmičare koji ćete izazvati. Olimpijada je bila faktor integracije Sarajeva, Bosne i Jugoslavije. A snage dezintegracije koje su nažalost pobjedile 1992. godine, Bosna i Hercegovina je krvavo platila.